Ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore bila je nadomak velikog preokreta na gostovanju u Letoniji na startu kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2026. godine. Uprkos zaostatku od 2-0 u setovima i 3 meč lopte rivala, izabranice Milorada Krunića uspjele su da se izbore za taj break, ali ne ide slavi. Bilo je 3-2 za Letoniju, po setovima 27-25, 25-19, 24-26, 23-25 i 15-9. Nevena Vukčević je sa klupe doprinijela sa čak 13 poena, koliko imala je Mina Dragović, od čega 8 iz bloka. Dijana Vuković meč je završila sa 12 poena, Danijela Đaković osvojila 11, dok su Simona Petranović i Saška Đurović upisale po 10. Težak meč je iza nas, definitivno ovo nije bila naša najbolja igra, ali sam stvarno ponosna na djevojke što su uspjele da se vrate posle dva seta zaostatka. Protivnice su imale dvije meč lopte i mi smo uspjele to da preokrenemo, tako da je ovo veliki bod za nas. Ono što nas čeka jesu kvalifikacije i sljedeće godine, ova utakmica kod nas, tako da se nadamo da ćemo se pokazati u boljem svjetlu i uzeti 3 bode. Crna Gora je osvojenim bodom u Jelgavi napravila važan korak ka prvom plasmanu na Evropsko prvenstvo, na kom će u ljeto 2026. godine igrati selekcije 4 zemlje domaćina, Turske, Češke, Švedske i Azerbejdžana, kao i još 8 selekcija na osnovu plasmana sa Eurovoleja 2023 i pobjednici 7 kvalifikacionih grupa, kao i još 5 najboljih drugoplasiranih reprezentacija. Odigrani su susreti drugog kola druge crnogorske fudbalske lige. Fudbaleri Igala nakon remija na startu šampionata protiv Podgorice ostvarili su važnu pobjedu na gostovanju Rožajama. Novljani su slavili protiv Ibra rezultatom 2-0. Strelci za Igalo bili su Boško Dujović i Nikola Kosać. U ostalim susretima drugog kola Podgorica je na svom terenu poražena od Urdara 3-0. Iskra je bila bolja od Krblja 3-1, dok su Lovćani Mladost podijelili bodove, bilo 1-1. U narednom kolu fudbaleri Igala igraju protiv Iskre. Gost televizije Herceg Novi bio je Nikola Jović, košarkaški reprezentativac Srbije, osvajač bronzane medalje sa olimpijskih igara u Parizu. Ja od malih nogu volim ovaj sport i volim ovo što radim i zato sam i tu na trenizima svaki dan, ovdje na Karači sam bio celo leto, svaku noć. I to je nešto što je krasilo, to kažem, moju karijeru, ta želja da budem bolji i želja da se pokažem i Zbog toga neko igram ovo. Ja sam veliki takmičar i to mi je najbitnije. Verovati u sebe i sanjati, kao što sam ja sanjao ću jednog dana, eto, biti u NBA-u ili osvojiti medalju na olimpijadi. Mislim, ne znate kad svi ti snovi mogu da vam se ostvare, eto. Ja imam 21 godinu i mogu da kažem da imam, eto, svetsko srebro, olimpijsku bronzu i da se takmičim u najboljoj ligi na svetu. Da mi je neko to rekao kad sam imao 15 godina, ne bih mu verovao, ali to su snovi, to je ta lepota sporta i te košarke gde ćete uvijek imati šansu da se pokažete i samo treba nastaviti, raditi i verovati. Nikola se dotakao i nezaobilaznog mjesta u njegovom životu, Herceg Novog. Ja ovaj grad stvarno volim i neko sam odrastao u ovom gradu. Mislim da nije prošlo godinu dana da ja nisam bio ovdje i stvarno za mene je jedan od najljepših gradova na svetu, negdje gde neko me vraća u detinjstvu, iako sam i dalje eto, u tom nekom detinjstvu. Stvarno, moji baba i deda kojima ću do kraja života biti zahvalan, koji su toliko radili za mene. Imali smo sreće da oni žive ovdje u ovom prelepom gradu gdje sam stvarno mnogo naučio i odrastao. Tako da, ne znam šta bih rekao za naš predivan Herceg Novi sem toga. Opširni razgovor sa Nikolom Jovićem možete pogledati u emisiji Sportska sedmica na televiziji Herceg Novi u ponedjeljak od 20 časova.